A voda sa Mareze prethodnih dana nije bila za piće jer su analize pokazale povećanu mutnoću i to traje od početka sedmice. Suzana, kakva je situacija ovog jutra? Pa, Mileva, izgleda da ćemo još neko vrijeme prokuvavati vodu, danas sigurno, ali čućete u nastavku. Moj sagovornik je Dušan Pejović ispred gradskog preduzeća vodovodi i kanalizacije Podgorica. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, ja sam kazala informaciju, ni ovog jutra voda nije u potpunosti za piće ako se ne prokuva, je li tako? Da, i dalje je na snazi preporuka za prokuvavanje vode. Naše ekipe su na terenu, trenutno obilaze vodoizvorište, pa će kad nam donesu uzorke, provjerit ćemo današnju situaciju na vodoizvorištu i po gradu, tako da ćemo imati nove informacije za možda jedno sat, dva, ali za sad stoji dalje preporuka za prokuvanje vode. Od ponedjeljka je savjet da se voda prokuvava. Prethodne sedmice, krajem, je li tako, prethodne sedmice, bila je najveća zabilježena mutnoća? Da, u petak onaj nalet onoga nevremena i nevelike kiše koja je zahvatila region, kao što smo vidjeli ne samo nas, donijela je na vodoizvorište Mareze veliku količinu vode koja je bila baš zamućena. Mislim, to je bilo zamućenje koje mi od kad je otvorena laboratorija nismo imali. Znači, toliko zamućenje. I ona se tokom vikenda izbistrila za do nekih vrijednosti koje su malo iznad dozvoljenih granica, tako da smo u ponedjeljak javili da je voda za korištenje samo uz prokuvavanje, ali može se koristiti prokuvana. Prema vašem iskustvu, koliko očekujete da će ovo potrajati? Kroz nekoliko dana vjerujete da ćemo imati ispravnu vodu? Pa nadam se da će vremenske prilike poslužiti, prije svega da će ti dotoci vode biti manji i čistiji. Tako da očekivali bi da će u ovih dan, dva, se nadamo, a postoji mogućnost možda i koji dan preko, ali to stvarno ne zavisi od nas, zavisi od vremenske situacije. Tako je, zavisi od vremenskih prilika. Kakva je situacija na bunarima u glavnom gradu? Je li voda sa tih bunara ispravna za piće, da informišemo naše građane? Da, bunarski sistemi koji se snabdjeva Podgorica, to su Zagorišće, Movsko i Dinoša, koji se snabdjeva isto jedan dio Podgorice, su ispravni, znači kod njih, na njih ne utiče ove padavine koje se dešavaju. I oni su u suštini, pratimo i tu situaciju, znači konstantno kao što i obično pratimo, čak i to malo pojačano za svaki slučaj, ali situacija je kod njih mirna relativno, ono, mirna kao i uvijek, tako da oni mogu slobodno da koriste vodu kao i kad nije ova situacija s Marezom. Upravo tako. Šta da je ova mutnoća potrajala kao u petak što je bila? Da li vodovodi kanalizacije imaju rješenje za takve situacije? Pa imali, postoji plan koji bi, znači, bilo bi dostava cisternama vode na određenim područjima grada. Sad pretpostavljam da su određene tačke s kojima bi se pokrili taj dio grada koji se snabdijeva vodom sa vodoizvorišta Mareza. Ali evo, srećom nije, jer u suštini ta velika mutnoća se veoma brzo spusti na neke granice koje su malo iznad dozvoljenih. Tako da veoma brzo se dešava da se je preporuka prokuvavanja. Dobro. Koliko često se i godišnje desi, može li se to procijeniti da bude voda zamućena u glavnom gradu? Pa mi obično imamo tokom godine, oktobar ili novembar mjesec, jedno ovako veće zamućenje. Sad zavisi koliko je to i po jedno 4-5 tih blažih zamućenja koje su malo iznad dozvoljenih granica, koje gdje se voda smiri posle dan, eventualno dva, to su maksimalne neka dužina trajanja te zamućene vode. A ovo, kad je ovo veliko veće zamućenje, to je to prvo spiranje terena koje dođe posle tog dužeg sušnog perioda, pa potraje i po par dana više, znači sve zavisi od količine padavine, od količine mutnoće. Znači od godine nam zavisi, do godine. Mareza je odnosno vodoizvorište Mareza je na specifičnom terenu, zbog toga, pretpostavljam, eto vi ćete mi kazati, dođe do zamućenja vode nešto češće. Postoji li neko rješenje koje bi možda bilo na duže staze? Pa Mareza je vodoizvorište, znači to je izvorište gdje su izvori. Ostale crpne stanice su bunarski sistemi. Tako da Mareza zavisi najviše od dotoka vode. A Mareza je
prvo izvorište koje je Podgorica otkad je otvoreno. Teško je ukrotiti. Ne, Mareza, svi Podgoričani znaju da je Mareza, kad se kaže voda u Podgorici, prva je asocijacija Mareza. A u međuvremenu su otvorene još vodozahvati na Ćemovskom polju, za Goriču, evo sad i ovaj Dinoša, koji se svake godine se unapređuju. Znači, sve više i više bunara se otvara tamo. Znači, imamo 5-6 bunara na tim vodoizvorištima, tako se pojačava sa njih izdašnost vode koja se distribuira u sistem. U ovim situacijama kad je ovako zamućenje, sa Mareze gleda se da se potiskuje što je manje moguće vode, toliko da održi sistem, a da ova voda sa ovih vodozahvata iz bunarskih pokrije što veći dio grada. A izgradnja nekih uređaja, opreme, da li bi to nešto pomoglo i kako vam je zapravo stanje oprema kojom raspolaže vodovod i kanalizacija? Pa taj dio je pitanje za tehničku službu i za menadžment. A što se tiče opreme, laboratorija raspolaže sa najsavremenijom opremom, etaloniranom, laboratorija akreditovana, tako da po tom pitanju... Što kažemo mi, stoje iza nas institucije. Hvala vam najljepše. Dakle, savjet je da se prokuvava voda još danas, pa da pratimo i šta budete objavljivali. Da, mi redovno objavljujemo svaku novu informaciju, ažuriramo sve informacije, tako da čim dođe do smanjenja mutnoće u dozvoljene granice, javno će biti obaviještena što preko vas, što preko naših društvenih mreža i sajta. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.